To po automatizmu ne znači da mi priznajemo rezultate izbora, ta odluka još uvijek nije doneta, još uvijek razmatramo. Mi ćemo uraditi sve da ne priznamo legitimitet takvih pokradenih izbora. Najnormalnija odluka bi bila da se takvi izbori ponište. Međutim, mi moramo da budemo i praktični i da sagledamo i političku realnost, ali kažem vam, ta odluka još uvijek nije doneta na nivou koalicije, još uvijek merimo, odlučujemo, ali ćete biti blagovremeno obavešteni. Ja mogu da vam kažem svoj lični stav. Meni se ne sjedi u istoj prostoriji sa onima koji su pokrali izbore. To je moj lični stav, ali to nije stav koalicije. Ta odluka definitivno još uvijek nije doneta, ali obavestit ćemo vas blagovremeno.